Učesnici marša dužine oko 70 km kreteće se stazama srpskih ratnika koji su oslobodili krajeve Srbije i današnje Makedonije. Pripreme za marš planinara Srbije od Ristovca do Zebrnjaka, gde se dogodila slavna Kumanovska bitka, privode se kraju. Uz podršku vlada Srbije i Makedonije, ovu akciju organizuju Planinarski savez Srbije i Planinarski klub Železničara 2006. iz Vranja. Domaćim planinarima u oči same komemoracije kod spomenika na Zebrnjaku bit će opština Staronagoričane. U slobodi proslave 100 godina Kumanovske bitke je i ovaj marš, gde će Planinarski savez Srbije organizovati marš iz Vranja do samog Zebrnjaka, a opština Staronagoričane bit će domaćin da u tom prolasku i dolasku planinara iz Srbije, da bude dostojni domaćini, da možemo tu da se družimo, da pokažemo jedno zajedništvo, da smo dobri domaćini i nadamo se da će ovaj Zebrnjak pokazati da smo mi dostojni naslednici i potomci tih ratnika koji su se izborili za slobodu u novim krajevima. Ova bitka je vođena kod Kumanova u toku Prvog Balkanskog rata između 23. i 24. oktobra 1912. godine. Poginulo je 687 srpskih i 1200 turskih vojnika. Ova pobjeda srpskih ratnika označila je posle 5 vekova skori kraj turske vladavine na Balkanu. Planinarski marš je samo jedna od manifestacija u čast ovog velikog događaja srpske istorije.